za leđa Rasmus Hojlund. Antoni se namešta, loptu dobija Alejandro Garnacho. Garnacho brani ovo Livaković. Zaustavio je i ovaj udarac Dominik Livaković. Sa 16 metara je probao Alejandro Garnacho, namestio se na desnu nogu, ali nije maksimalno precizno šutirao. 4 odbrane za ovog momka. Eriksen, Pasojundžu. Ovo je rizično, ovo je ultra rizično, na kraju ipak Livaković čisti. Bio je blizu Rasmus Hojlund. Lisandro Martinez. Argentinac traži Brazilca, Antoni prihvata loptu grudima. Sada Manuel Ugarte.